Evo sada šta rade ovi iz NATO pakta, teraju Gorance ili da se izjasne kao Bošnjaci ili kao Šiptari. Ne dozvoljavaju uopšte da ostanu ono što jesu. Goranci, jedna etnička grupa unutar srpskog naroda, islamske veroispovesti, albanizovanih imena, ali govore srpskim jezikom i to jednom arhaičnom varijantom srpskog jezika. Onim srpskim jezikom kakvim se govorilo otprilike u srednjem veku.